I dakle, ono što je karakteristično za ovu suru jeste da pet ajeta u njoj otpočinje sa ja ejuheledine amenu, ovi koji vjerujete. Pet ajeta otpočinje na ovakav način, a ono što dolazi nakon riječi ja ejuheledine amenu, kako kaže Ibn Mas'ud radijallahu talan. I dakle, ovakvih ajeta je mnogo. U ovoj suri pet. U Kur'anu mnogo. Kaže Ibn Mas'ud radijallahu talan, kada čujete da Allah kaže ja ejuheledine amenu, ovi koji vjerujete, onda dobro okrenute svoje uši. Poslušajte dobro, jer nakon ovih riječi obavezno dolazi ili naredba ili zabrana. Ili se nešto naređuje, preporučuje dobro, ili se zabranjuje kudi loše. Što ako bude što dobro praktikovao, time se povećava tvoj iman, jača tvoj iman. Ili ako se oglušiš o to dobro, ne učiniš ga, pogotovo ako je naređeno, tvoj iman stagnira, tvoj iman opada, slabiji. Ili ako se zabranjuje neko djelo nakon ovih riječi ja ejuheledine amenu, pa Allah zabranjuje nam nešto, kori nešto kod nas, ako se čovjek ogluši pa to ipak uradi, time opet iman njegov spada. Ako se ostavi onoga što je Allah zabranio, odazove se Allahu, posluša Allaha, time njegov iman raste. Pa dakle, ovdje u ovoj suri imamo pet takvih ajeta u kojima nam se nešto posebno naređuje ili zabranjuje. I dakle, ova sura je onda jedan od načina jačanja imana, definitivno. Dakle, naredbe, zabrane koje se nalaze u njoj, njima jačamo svoj iman ako budemo pokorni Allahu, ako budemo poslušni Allahu.